U Međuopštinskom istorijskom arhivu u Čačku priličena je izložba Konkordska kriza u Nišu 1937. godine. Konkordska kriza prouzrokovala je jedan od najvećih verskih i političkih potresa u Kraljevini Jugoslaviji. Iako se u Konkordatskoj krizi dosta pisalo, većina autora davala je sud na osnovu događaja u Beogradu, dok su dešavanja unutrašnjosti ostala u senci. Malo kome je poznato da je veliki broj Nišlija zajedno sa predstavnicima Srpske pravoslavne crkve protestovao protiv ugovora između Kraljevine Jugoslavije i Vatikana. Naime, ugovor je potpisan 1935. ali je zbog nezadovoljstva naroda ratifikovan 1937. godine. Ono što je vrlo značajno u tim danima, odnosno u danu potpisivanja, preminuo je i patrijarh Varnava, što je izuzetno pojačalo sukobe. Posle one krvave litije u Beogradu desio se događaj u novembru 1937. kada je mitropolit zagrebačko-ljubljanski Dositej Vasić, čiju odoru ovdje imamo prilike da vidimo, on je, pošto je 1945. godine preminuo posle mučenja u nezavisnoj državi Hrvatskoj, 1997. godine proglašen za jednog od srpskih mučenika i nalazi se u kalendaru Srpske pravoslavne crkve. Njegov dan je 13. januar. Pod njegovim, da kažem, vođstvom, pošto je on jedno vrijeme bio i mitropolit Niški, a 1933. prvi mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski, on je bio taj koji je želio da pokaže jedinstvo naroda i crkve. U Čačku je 22. avgusta 1937. godine, nakon crkvene službe održanog parastosa preminulom patrijahu Varnavi, održan zbor u crkvenoj porti. Među prisutnima bilo je ljudi različite političke orijentacije i došlo je do fizičkog obračuna. Dragutin Lazdović, advokat iz Čačka, 28. avgusta obraća se pismom njegovom visočanstvu knezu Pavlu, kome mu ukazuje na teror i nepravilnosti koje vrši policija, negodujući kao monarhista na unutrašnje uređenje države, navodeći da je konkordat sa Vatikanom još više pogoršao odnos između vlade i naroda. Izložba Konkordatska kriza u Nišu je veoma značajna i želi smo da je prikažemo čačanskoj publici, a autori su iz Istorijskog arhiva Niš i eparhije Niške, zato što o Konkordatu i krizi iz 1937. godine se malo zna. Veoma je značajna zbog toga što se u to vreme dešava jedan veliki događaj u ondašnjoj Kraljevini Jugoslaviji, potpisivanje tog međunarodnog sporazuma, ako prevedemo šta znači Konkordat, sa Vatikanom, i bilo je jedan veliki protest što se tiče samog građanstva i sveštenstva. Realizaciju ove izložbe kataloga omogućilo je Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.